Nenad Lopatić dobio je otkaz u Zavodu za forenzičku psihijatriju u Sokocu, kaže da je malo prikunjao i da ga je to koštalo posla koji je kao borac prve kategorije godinama čekao. Pita se da li u Srpskoj za koju se borio prije crvenog kartona ima opomena. Ja ne kažem da nisam prikunjao, da se desilo to, ima sankcija da mi odbio plati ili nešto mi je rekao na osnovu, kaže, znaš li ti koliko košta to radno mjesto gdje ti radiš? Ja sam vidio sve šta se tu traži. Primaju se neki ljudi, neki se odgone. Borac sam prve kategorije, nezaposlen, niko ne radi u kući. U Zavodu za forenzičku psihijatriju tvrde da nisu i neće nikada uzmati pare za zaposlenje. Opomena nema i kažu da neće dozvoliti da zbog nemara osoblja pacijenti šetaju ulicama, kao što je to bio slučaj prije nekoliko mjeseci. Gospodinu Nenadu Lopatiću nije produžen ugovor u ovoj ustanovi zato što nije poštovao kućni red. On je radio ovdje mjesec dana i bio raspoređen na poslovima pomoćnog radnika na njegu bolesnika i nije savjesno i u skladu sa kućnim redom obavljao svoje dužnosti, što dokazuju ove slike i... Ono što je zanimljivo da su sukobljene strane članovi Sokolačkog SNSD-a i dok direktor tvrdi da lokalna politika nema veze sa poslom, Lopatić se polako sprema put Banja Luke i to na adresu šefa partije. Kaže da ima što šta da kaže na račun prvog čovjeka opštinskog odbora Mirka Čolovića, u čiju zaštitu je stao direktor zavoda. Ja mislim da će se ovih dana obratiti predsjedniku kog treba skloniti da bi naša partija. On ovdje nije dobio 10 glasova na skoču što se tiče njega. Ovo je lično Milorad Dodik dobio ovdje sve od nas koji smo glasali. Da, ja poštujem da je on član SNSD-a, bio zajedno i pomagao je meni u kampanji za načelnika, ali isto tako ponovo podlačim da se kućni red ove ustanove mora poštovati. Stiže poruka i iz gradskog odbora Istočno Sarajevo u kom kažu da će se tek pozabaviti međustranačkim odnosima na Sokocu. Već je poznato da SNSD u toj opštini ima više struja, što su pokazali i majski protesti drvoprerađivača koji su na kamionima imali istaknute zastave SNSD-a, ali ne i podršku prvog čovjeka opštinskog odbora.